Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina nebiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve ba'd. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Nastavljamo dalje sa nepobitnim argumentima da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem zaista Allahov poslanik. Puno stvari smo rekli, neke od tih stvari i nekad i ponovimo da bi se što bolje zapamtile, ili nekad iz istog događaja možemo uzeti razne dokaze ili nekoliko dokaza iz istog događaja. Danas smo došli do dokaza da je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem odgovarao na pitanja koja niko nije znao u tom vremenu, osim oni koji bi došli namjerno da ga provjere. Ovdje se na prvo mjesto misli da su to bili učenjaci Benu Israila, ili da su to bili učenjaci jevrejski koji su imali znanje iz prijašnjih knjiga i objava i htjeli su da provjere da li zaista Muhammed sallallahu alejhi ve sellem govori istinu ili neistinu, da li zaista Muhammed zna o čemu se radi ili ne zna. Tako da stoji od Sevbana, a on je bio štićenik Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, Allahovog poslanika, jednom prilikom on prenosi, kaže: bio sam sa Allahovim poslanikom Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem kad je došao jedan od učenjaka jevrejski koji se primače Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, Allahovom poslaniku, pa mu reče: o Muhammede, pozva ga, o Muhammede. Pa kaže Sevban: namjerno sam ga malo odgurnuo, on umalo pade. Pa mu rekao: zbog čega ga zoveš Muhammede? On je Allahov poslanik. Kaže ovaj jevrej, odnosno ovaj učenjak jevrejski, kaže: što se mene tiče, ja priznajem samo ono po čemu ga je nazvala majka. Ja ga ne priznajem da je poslanik, ne priznajem da je poslat od Boga, nego priznajem onako kako ga je majka nazvala. Pa Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i svoje skromnosti i svoje poniznosti kaže: Allahov poslanik, istinu si rekao, mene je moja majka nazvala Muhammedom, odnosno mene su moji nazvali Muhammedom, izvoli, šta si htio da pitaš? Pa kaže ovaj jevrejski učenjak: o Muhammede, došao sam da ti postavim nekoliko pitanja, da vidim da li istinu govoriš ili si od onih koji izmišljaju i prizivaju nešto sebi što ne zaslužuju. Pa kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: hoćeš li to koristiti, hoćeš li ti zaista shvatiti, hoćeš li ti zaista prihvatiti to o čemu ja pričam? Pa on kaže: u najmanju ruku hoću da provjerim ko si i da li stvarno govoriš istinu ili ne. Prvo pitanje koje ću ti postaviti, o Muhammede, jeste: šta će biti sa ljudima onoga dana kad uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, odnosno kad Bog odluči da zamijeni zemlju drugom zemljom i kad se smotaju nebesa, kad nestane zemlje i nebesa, šta će biti sa ljudima toga dana? Drugo pitanje koje želim da ti postavim jeste: ko će prvi ući u džennet? Ko će prvi ući u džennet? Treće pitanje koje hoću da ti postavim: šta će prvo ljudi jest i pit u džennetu? Četvrto pitanje jeste: kada je muško, kada je žensko dijete, odnosno kada se dijete liči na majku, a kada se liči na oca? Pa kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: prvo pitanje koje si postavio, šta će biti sa ljudima toga dana kad uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala bude odredio da nestane zemlje, odnosno da se zamijeni drugom zemljom, i kad se budu nebesa zamijenila i kad ih uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala bude smotao, kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ljudi će toga dana biti u mraku pored siraću prije. Ljudi će toga dana biti u mraku pored siraću prije, što ukazuje na jednu veliku opasnost, što ukazuje na jedan težak trenutak koji ćemo doživjeti, posebno težak trenutak za one koji ne budu vjerovali u Allaha subhanahu wa ta'ala i ne budu vjerovali u Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: tražite me na sudnjem danu, pa ga pitaju: gdje je Allahov poslanice? Kaže: tražite me kod mog vrijela, tražite me kod siraću prije. Tu ću biti, jer tamo ću napajati one koji budu završili siraću prijom, a ovamo ću pomagati ljudima na siraću prije. To ukazuje da će Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem cijelo vrijeme
cijelo vrijeme biti uz nas, da će Allahov poslanik biti, znači, sve vrijeme uz nas i da nas neće ostavljati ni na onome svijetu. Zato insan ne treba da zaboravi da što više izgovara salavata, odnosno da uči salavata svakodnevno, posebno uoči petka ili petkom, ali i svakodnevno čovjek da moli Allaha, da traži oprost od Allaha, da zikri, spominje Allaha salavatima. Allahumme salli ala Muhammed wa ala ali Muhammed. Kaže Allahov poslanik, to će biti sa njima prvo pitanje. Drugo pitanje koje si postavio, ko će prvi ući u dženet? Kaže Allahov poslanik, prvi koji će ući u dženet jesu siromašni muhađiri. Jesu siromašni muhađiri. Ko su muhađiri? Muhađiri su oni koji su učinili hidžru radi Allaha subhanahu wa ta'ala, koji su sve svoje što su imali ostavili radi Allaha subhanahu wa ta'ala i priključili se Muhammedu. Ovdje se na prvom mjestu misli na muhađire koji su došli iz Mekke u Medinu, koji su sve što su imali u Mekke ostavili da bi došli da pomognu Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. A uopšte islamski učenjaci kad govore ko će prvi ući u džennet, kažu bit će na prvom mjestu siromasi. To će biti njihova privilegija na onome svijetu, jer doista oni su se mučili na ovome svijetu, oni su podnosili mnogo više na ovome svijetu nego oni koji su imali sredstava, oni su trpeli mnogo više, bili su ponižavani mnogo više, bili su, što kažu, ugnjetavani sa svih strana. Zato insan treba da bude oprezan kad mu Allah da neko iskušenje na ovome svijetu poput siromaštva, poput nemaštine, treba opet da zahvali Allahu subhanahu wa ta'ala i da zna da će doći trenutak za pravog vjernika koga će Allah uzdići posebno na onome svijetu kad se budu jagmili bogataši da uđu u dženet. Siromas će dobiti privilegiju da prvi uđu u dženet. Stoga neke sa srećom onima koji su trpeli na ovome svijetu bit će posebno pogledani na onome svijetu. Treće pitanje koje je postavljeno Allahovom poslaniku, šta će prvo jest stanovnici dženeta kad uđu u dženet? Pa kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, to će biti dio na jetri kita. Znači, to će biti dio od jetre, znači kita, koji će biti pripremljen stanovnicima dženeta. A nakon toga bit će im zaklad bik koji je pasao, koji se hranio po džennetskim ljepotama, po džennetskim pašnjacima, od džennetske trave, odnosno od džennetskih ukrasa i ljepote, on će biti priređen vjernicima kao doček kad budu ušli u džennet. U džennetu čovjek kad mu padne, odnosno kad razmišljamo o džennetu, kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, tamo će čovjek imat sve ono što mu na pamet nije moglo past. Pazite, imaju stvari koje čovjek može da mu padne na pamet, imaju stvari koje insanu ne mogu uopšte da padnu na pamet. Allah subhanahu wa ta'ala će mu dati te određene stvari koje ti ni na pamet nisu mogle past. Mi sad pričamo o biku, mislim to nije isti bik. Mi pričamo o biku, neko zamišlja meso od bika kako je, meso od životinje kako je. Ne, nije to isto. Imena su ista, a nije ista supstanca, odnosno to će biti sve posebno kod uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala pripremljeno za stanovnike dženneta. Zato insan ne treba plaho da se raspituje šta ću imat, kako će mi biti, hoće li mi to odgovarati, neće mi odgovarati. Biće ti sve najljepše što budeš poželeo, imaćeš u džennetu. Kaže dalje Allahov poslanik, odnosno dobio je pitanje još, a šta će pit? Znači, šta će im biti piće kad budu ušli dženet? Kaže Allahov poslanik, pit će sa posebnog izvora koji se naziva Selsebil. Posljednje pitanje koje je postavljeno Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem bilo je, a kad će dijete ličet na majku, a kad noca? Pa kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ako tekućina oca pretekne, ličet će se na oca, ako tekućina majke pretekne, ličet će se na majku. Jevreji se okrenu i ode, ne htjede da primi islam, odnosno ovaj ne stoji da je primio Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru. Također stoji od Ibn Abbas radijallahu anhu da je došla skupina jevreja kod Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koji su čitali Tevrat, koji su čitali prijašnje knjige, imali su znanja, pa su rekli Allahovom poslaniku, o Allahov poslaniće, hoćemo da te pitamo određene stvari, određena pitanja, da provjerimo jesi li ti zaista Allahov poslanik ili nisi. Na prvom mjestu želimo da te pitamo koja je to hrana koju je
Israil sebi zabranio, a koju je Allah dozvolio. Koju je hranu, jer uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala kaže da su Jevreji sami sebi, odnosno Israil, da su zabranili sebi određenu hranu koju im je Allah subhanahu wa ta'ala dozvolio, pa ih je Allah zbog toga ukorio. Dalje kažu, obavijesti nas ponovo o djetetu. Kad se dijete liči, znači na oca, kad na majku, mnogo su im bila ta pitanja interesantna, jer to stoji samo u njihovim knjigama, ali Allahov poslanik Muhammed s.a.v. imao je znanje i o tim stvarima. Kaže dalje Allahov poslaniče, odnosno o Muhammede, obavijesti nas o nepismenom poslaniku, o njemu, kako se obhodi ili šta, kakvo je njegovo stanje kad kao navodno, odnosno kad legne da spava, kakvo je njegovo stanje u tom trenutku. Četvrta stvar, o Muhammede, obavijesti nas koji je poslanik, zaštitnik, odnosno koji je melek zaštitnik tog nepismenog poslanika, odnosi se na Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Pa im reče Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam, što se tiče hrane koju je Israil sebi zabranio, jeste u trenutku kad se razboleo Jakub alaihi salam, znači on se i naziva kod Benu Israil, odnosno kod Jevreja, naziva se on Israil. Kažu, kad se Jakub alaihi salam razboleo, rekao je gospodaru, ako me izliječiš, ja više neću koristiti moju najvoljeniju hranu i piće koje sam imao, a to je meso deve i mlijeko deve. Pa rekoš Jevreji, istinu si kazao. Pa ga upitaše za dijete, kao što smo rekli, pa ima Allahov poslanik odgovori, kao što ima malo čas spomenuli smo. Nakon toga, Allahov poslanik Muhammed s.a.v. kad su ga upitali, a kakvo je stanje nepismenog poslanika u trenutku dok leži ili dok spava? Pa im reče Allahov poslanik, njegove oči spavaju, a njegovo srce je budno. Odnosno, Allahov poslanik Muhammed s.a.v. zikrio je, slavio je Allaha i dok je spavao, njegovo srce je bilo, znači, svjesno, nije bilo poput naših srca koje u trenutku znaju da zaspu, pa onda i mi kad spavamo da se vodimo faktički kao da imamo jedan dio smrti, pa sanjamo neke čak i ružne stvari i neke stvari koje nisu dobre i tako dalje. Allahov poslanik to nije doživljavao, nego je Allahov poslanik Muhammed s.a.v. imao srce koje je slavilo Allaha subhanahu wa ta'ala i dok je Allahov poslanik imao, odnosno u stanju zatvorenih očiju. I pitaju ga četvrtu stvar, koji je to melek koji čuva poslanika, tog nepismenog poslanika, pa im on reče, melek koji je zadužen i koji čuva mene jeste melek Džibril, to je melek koji je čuvao i prijašnje poslanike, to je melek koji je bio poslat i prijašnjim poslanicima koji im je dostavio objavu i tako dalje. Pa on rekoše, o Muhammede, sve si dobro rekao i taman smo htjeli da prihvatimo tvoju vjeru, međutim kad si spomenuo meleka Džibrila da je on tvoj zaštitnik, mi smo njegovi i on je naš neprijatelj i mi ti nećemo povjerovati dok se ne odrekneš njega. Zato je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala opisuje ili spominje u Kur'anu i kaže, reci, ko je neprijatelj Džibrilu? Ko je neprijatelj Džibrilu? Jevreji su, znači, neprijatelj Džibrilu i njega, ili Jevreje, kad pomenjamo Džibrila kod Jevreja, oni se ježe, oni govore da je on njihov neprijatelj, a kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, a melek Džibril ti, o Muhammede, donosi Kur'an, ispušta ti Kur'an na tvoje srce. Znači, melek Džibril je pomaga ili onaj koji dostavlja objavu svim Allahovim poslanicima, ali Jevreji su s te strane injatili se i odlučili da se injate sa melekom Džibrilom i kaže ova delegacija, nećemo primiti islam za to što je on tvoj štićenik. Da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem bio insan koji je izmišljao, lagao, ne bi tako lako davao ove odgovore. Čak stoji da Allahov poslanik kaže, pitali su me pitanja koja nisam znao, pa me je melek Džibril u trenutku tome podučio, pa sam im dao, znači, te odgovore. Da je Allahov poslanik Muhammed s.a.v. čitao prethodne knjige, da je uzimao znanje iz prethodnih knjiga, šta bi se dogodilo, rekao bi, stan da se vratim, stan da pogledam prvo, pustite me da odem do kuće, da pogledam odgovor, da potražim, pa da vam precizno i tačno odgovorim. Međutim, Allahov poslanik Muhammed s.a.v. dolazila bi mu objava od Allaha subhanahu wa ta'ala preko meleka Džibrila, pa je znao da im automatski odgovori na ta njihova pitanja. To su, znači, neki od argumenata. Prelazimo dalje. Još jedan od argumenata jeste, Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije iskorišćavao prilike da uzdigne sebe ili da preuzme vlast nad ljudima ili prevlast nad određenim skupinama zbog određenih stvari koje su mu se dešavale. Nije Allahov poslanik koristio da kaže, ja sam
vladar, morate da mi se pokorite, jeste Bog je dao to i to, zbog mene se dogodilo i tako dalje. Nije to Allahov poslanik Muhammed sa svem govorio, jer mu nije bio cilj da bude vladar, nije mu bio cilj da bude najbogatiji, nije mu bio cilj da bude on, što kažu, uživa na ovome svijetu, nego je živeo životom siromaha i nije živeo kao vladari, a mogao je da živi Allahov poslanik kako je htio. Pazite, jedan od francuskih mislilaca, pisaca, kaže sljedeće: navelo me da se zahvali Muhammedu, navelo me da uočim ko je zapravo Muhammed, jedan veliki događaj koji se dogodio za vrijeme Muhammeda. Kad sam stigao do tu, shvatio sam da Muhammed nije lažov. Shvatio sam da Muhammed nije lažov, jer svako drugi bi iskoristio tu priliku, pa bi je naveo, što kažu ovdje kod nas, navodi vadu na svoju livadu, odnosno gleda da iskoristi za sebe bilo koji događaj, da sebe malo uzdigne, da sebe malo reklamira, da sebi malo da, što kažu ono, eto, nešto više nego ostali ljudi što imaju. I kaže, koji je to događaj? Događaj da je Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem preselio sin Ibrahim. Kad mu je preselio sin Ibrahim, znači djetence, što kažu, bebica, Allahov poslanik je bio mnogo tužan u tom trenutku. Mnogo je bio tužan u tom trenutku, jer to mu je posljednji sin ili posljednje muško dijete koje mu je preselilo, i Allahov poslanik iza sebe nije ostavio muških nasljednika. Kažu, još jedan dokaz da je Allahov poslanik istinit, Allahov poslanik i da je istina, jeste što nije imao muškog potomstva nakon njega. Zbog čega? Jer kaže, da je ostalo muško potomstvo nakon njega, tražili bi da budu oni vladari, da budu oni vođe, da oni preuzmu, jer im je otac bio poslanik, jer im je i tako dalje. Allahov poslanik to nije imao. I normalno, Allahov poslanik se rastužio, pa su mu čak dolazili ashabi pa rekli, Allahov poslaniće, pa zar i ti puštaš suzu zbog toga? Kaže, Allahov poslanik, to je ono što ne možemo da savladamo. Suze kapaju, suze teku, ali naše srce ne govori ništa drugo osim ono što je Allah zadovoljan. Znači, iz naših usta ne izlazi ništa drugo osim, hvala ti gospodaru, ti si ovo odredio, od tebe je ova odredba, ti si nas ovim počastio i mi nemamo tu šta da tražimo. Takav slučaj treba ide nas ili da je kod nas kad nas nađe bilo kakvo iskušenje. Pazite, mi danas imamo ovaj problem sa ovom epidemijom, imamo problem sa ovom koronom ili sa ovim gripom, pojačatim gripom, pojačat upal i tako dalje. Ljudi se stide svega toga, subhanallah. Zbog čega se ljudi stide bolesti? Ne treba da se stidimo, ponavljam ponovo, ne treba da se stidi onaj koji je iskušat sa tim. To nije sramota. To nije sramota, znači kogod je iskušan, neka kaže iskušan sam gripom, to nije znači stvar koju čovjek sam zasluži od sebe, da je negdje nađeš pa da ukradeš pa se onda razboliš, ili situacija odeš nešto ukradeš pa te razotkriju, odeš ne znam ti uradiš neki grijeh pa te razotkriju, nije to je odredba Allahova u datom trenutku, hoće Allah nekog da očisti, posebno ne valja da se slikavaju ljudi koji su oboleli, kažem da i neko drugi slikava, pa da postavlja po grupama, pa da postavlja po portalima, pa da postavlja po raznoraznim društvenim mrežama, da bi se neko ismijavao ili ponižavao te ljude. Pa neko dođe, kako taj se razbole, pogleda kakav je ono, nije on kriv. Odredba je od Allaha subhanahu wa ta'ala i nemojte ga krivi za nešto što nije kriv. I ne treba da se srami ili stidi onaj koji je pogođen tim stvarima, nije kriv i ne treba da se stidi. Skoro smo imali slučajeva gdje došla je medicinska ekipa ili lekari da provere određene osobe da li boluju, da im uzmu znači uzorak da li boluju koronu ili ne boluju, komšije sa spratova, sa zgrada, sa obližnjih kuća slikavaju i prave vašar, prave cirkus od toga. Sutra može lahko doći situacija da se tebi to isto dogodi i ne izazivaj, nije to dozvoljeno, to je nisko, to je što kažu posljednja ljestvica našeg morala ili ahlaka, da se na takav način obhodimo prema onima koji su bolesni ili prema onima koji treba da se provjere zbog situacije da su imali kontakt sa bolesnicima itd. To ne treba da se dešava. Što kažu ovdje, s druge strane gledano, to kaže skoro jedan naš ovdje, Pazar će se spasit korone, završit se korona, ali se nikad neće spasit bolesti, a koja je to bolest, šta kaže drugi, šta će ljudi reći, ne mora da ti interesuje u toj situaciji gdje nisi kriv, gdje ne možeš da promijeni situaciju, ne treba da ti interesuje šta će ko da priča. Drugo je kad si kriv, kad si napravio problem, kad si izazvao nešto što ne treba da izazoveš, kažem ponovo, ode čovjek u zatvor, izazvao je problem, napravio je znači krao, lopov, droga i tako dalje, narkomani, sve to imaš,
krivicu i treba da osjećaš težinu te krivice i tako dalje, mislim za nešto za što nisi kriv, nemoj da te brine šta će se desiti. I sad kažemo dalje, Allahov poslanik Muhammed s.a.v. izgubio je svoga sina koga je mnogo voleo u toj situaciji, a sahabi pitaju kako to Allahov poslanik puštaš suze i tako dalje, on im to pojašnjava. U tom trenutku toga dana, zamislite Allahovo spontano određenje, jeste da se sunce pomračilo. Da je sunce, znači, doživjelo pomračenje. Pa su ashabi, drugovi Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, u glas povikali, ovo je zbog Ibrahima, Muhammedovog sina, sina Allahovog poslanika. Pa je čuo to Allahov poslanik šta kažu. Pa je izašao, kupio ljude. Pazite detalje, pazite poniznost. Pazite, nije htio Allahov poslanik da kaže, jeste, to je zbog mog sina, ipak ja sam Allahov poslanik, Allah je dao jedan veliki znak, ja tužan, sunce tužno, pomračenje. Mi ovdje danas, u mnogobrojnim slučajevima, čućete, padne kiša nekome kad treba da ga ukopamo, kad je dženaze, kaže, ne, Allah mu posli kišu, pa mu buj lijepo, pa nešto vam. Ne znaš ti zbog čega je Allah poslao kišu. Ne znamo mi zbog čega je tu uzvišeni Allah, smo tali uradio. Kaže, tmurno vrijeme, odjednom ugrije sunce, pa što tako ugrijalo sunce? Otkud ti znaš da je neko dobro sa što je jednom igralo sunce? Pazite, Allahov poslanik šta kaže, subhanallah. Kaže, okupio sve ashabe i onda im drži predavanje. Nakon što je počeo, Allahov poslanik zahvalio se Allahu, kaže, doista, ne događa se pomračenje ni sunca, ni mjeseca. Ni zbog koga na kugli zemaljskoj, pa ni zbog mog sina. Ni zbog mene, ni zbog moga sina. To su Allahovi znakovi koje Allah daje da bi zaplašio svoja roba. Da bi zaplašio ljudi, da ljudi shvate veličinu svega toga kad uzvišnji Allah odredi da se toliko sunce odjednom pomrači. To su Allahovi znakovi koje Allah smatra daje, a nije to ni zbog koga na kugli zemaljskoj. Čak kaže Allah opisnik u drugoj predaji da uzvišeni Allah smatra zbog nikoga nije zaustavio sunce i mjesec osim zbog Juša i Banuna. Pazite pravednosti Islama, pazite pravednosti muslimana, pazite subhanallah, nećete ovo naći nigdje na svijetu. Nećete naći ovu pravednost u nijednoj drugoj vjeri. Pazite što je pravednost. Kaže Allahov poslanik, nije Allah ni zbog ovog drugog zaustavio sunce, osim zbog Juša i Banuna. Znate li ko je Juša i Banun? Juša i Banun je bio mladić koji je bio u Musovom narodu. Pa kad im je Allah s.w.t. naredio da uđu u Palestinu, pokušavali su, nisu mogli da uđu u Palestinu, dolazi trenutak kad Jevreji petake sa Ikindije kreću da uđu u Palestinu. Tamo je drugi narod koji se bori protiv njih. Jevreji nisu kadri. Ako zađe sunce, Jevreji subotom ne ratuju. Jevreji subotom nisu htjeli da se bore i automatski propada im ulazak u Palestinu. Pa Juša i Banun kaže, gospodaru, zustavi nam sunce da uđemo prije zalaska u petak, da ne dočekamo subotu. I uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala određuje, zaustavlja sunce da bi ušli u Palestinu. Mogu Allah opisnik da kaže, ne, nije to uopšte zbog Jevreja, nije to uopšte zbog Juša i Banuna, nije to je zbog mene i mog sina se zaustavilo sunce, odnosno pomračenje i tako dalje. I na takav način da uzima poene kod ljudi. Nije to radio Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam, nego je bio u svakom trenutku pravedan, u svakom trenutku je bio istino ljubiv i govorio samo istinu i ono sa čim je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan. Također, navodili smo tu predaju da su mu čak i životinje činile seždu. Pa su došli ashabi pa rekli do poslanice, vidjeli smo da ti životinja čini seždu, hoćemo i mi seždu ti učinimo. Pa kaže Allah, vala vallah, nećete tako mi Allah. Sežda nije dozvoljena da se nikom učini mimo Allahu subhanahu wa ta'ala. Seždu nikome ne činimo. Da sam ikom naredio da učini seždu nekome drugome mimo Allahu subhanahu wa ta'ala, naredio bi ženi da učini seždu svome mužu. Toliko muž ima prava kod svoje žene. Sljedeći dokaz koji spominjamo za noćas jeste da je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u svojoj misiji bio spreman sa sljedbenicima knjige da prozove prokletstvo na one koji lažu. Da li laže on sallallahu alejhi ve sellem što je bilo daleko od njega ili izmišljuju i lažu sljedbenici knjige na njega i izmišljuju i lažu na Isa alejhi selam. Pa je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bio spreman da prizove prokletstvo od Allaha subhanahu wa ta'ala na uništenje. Što znači uništenje? Stoji u predajama da su došli kršćani iz Neđrana, skupina kršćana. Negdje stoji da ih je bilo 60. Pa onda Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem
Kaže njima, izaberite vaše predstavnike. Izaberite onoga ko će da vas predstavlja. Pa su izabrali trojicu ljudi. Jedan od njih je bio vođe, njihov drugi je bio insan koji, čija se riječ ne odbija. Treći je bio, znači, jedan od pronicljivi, pametni ljudi koji je određivo kako će, šta će i tako dalje. I kaže, njih trojicu seli, drugi samo posmatrali, muslimani iza poslanika, kršćani ti 60-ak tamo iza njihovih predstavnika i počinje rasprava o Isau alejhi selam. Počinje rasprava o Isau alejhi selam. Rasprava teče, teče, teče i onda Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, dolazi mu ajet od Allaha subhanahu wa ta'ala i naredba, o Muhammede, okupi, pa im reci, hajde da vidimo ko istinu govori. Kako? Pozovite vašu djecu, pozovite vaše žene, pozovite vas da vi budete tu, znači i vas tu da ste, zatim da se zakunemo i da prizovemo prokletstvo na onoga koji laže, pa da vidimo šta će da se dogodi. Kaže, kad su čuli šta hoće Allahov poslanik, kažu oni, sačekaj nas o Muhammede do sutra. Pusti nas da razmislimo. Nismo spremni, odmah ulazimo u prokletstvo. Jer stoji u predajama prije toga, ko se god na takav način suprostavio Allahovom poslaniku, nije prošlo puno, a porod i taj čovjek koji je prizvao prokletstvo na sebe i njegov porod bili su uništeni. I kažu, oni su to znali. Oni su to znali. Pa su govorili o Muhammede ili rekao šao Muhammede, neka ne za sutra. Pa ova tri čovjeka sedo sa svim narodom, pa kažu, o ljudi, ovo je opasna stvar. Ovo je opasna stvar. Da mi sa čovjekom, on je toliko ubijeđen u sve ovo što priča i što radi, a mi nismo toliko ubijeđeni u sve ovo što vidjeli. Nismo bili svjedoci svega toga, a on je svedok svega ovoga, on sam učestvuje u svim tim situacijama. Mi nismo učestvovali sa Isaom alejhiselam u tom vremenu kad je on bio. Pa rekoše, ako prizovete prokletstvo na sebe, na svoju porodicu, bit ćete uništeni i vi i vaša djeca. Najbolje ujutru dodajemo kod Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i da mu kažemo, o Allaho poslaniće, odnosno o Muhammede, neka ostane svakome svoja vjera. Tebi tvoja vjera, nama naša vjera, nećemo da prizivamo prokletstvo. Pa su i tako i uradili i na takav način su se povukli, odnosno napustili Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i nije došlo do mubahele. Mubahele znači izazivanje prokletstva od Allaha subhanahu wa ta'ala. Prokletstvo je mnogo opasna stvar. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallam, koliko je opasno prokletstvo da čovjek prokune nekako. Kamo li prizove prokletstvo na sebe? I ovdje je mnogo opasno da se traži od nekoga, hajde ti, ako govoriš istinu ili laž, ne znam ti, prizovi prokletstvo na sebe. Ne treba čovjek to da radi. Do posljednje granice, do posljednjeg roka. Jer to su mnogo opasne stvari. Pazi što kaže Allahov poslanik, da nekog drugog prokunemo, kaže Allahov poslanik, la'nul mu'minike katli. Da čovjek prokune svoga brata muslimana, to je, kaže, isto kao da ga je ubio. Ima opasnost, znači ti faktički prokletstvo, znači tard min rahmetillah. A šta je tard min rahmetillah? Jeste udaljavanje od Allahove milosti. Ko ima pravo koga da udali od Allahove subhanahu wa ta'ala milosti? Nema pravo nikoga da udali od Allahove milosti. Allah je taj koji daje milost kome on hoće i kome je sprečava ili sprečava onome kome on hoće. Znači nemamo mi tu pravo da ulazimo u te stvari. Stoji također jedan hadis koji je mnogo opasan kad već spomenusmo Allahovu milost, Allahovu oprost, Allahovu blagodat, da ljudi upravljaju njome. Stoji da je bio pobožan čovjek u hadisu Allahovog poslanika i da je bio čovjek koji je griješio ili grešnik. Pa je ovaj pobožni redovno išao kod ovog grešnika i upozoravao ga i govorio mu ostavi grije, doista će te Allah kazni, doista će. I onda jednog dana kažem ovaj grešnik, ostavi ti mene i moga gospodara, ostavi ti mene i moga gospodara, nemoj se ti miješati, hoće li me kazniti ili neće. I kaže ovaj koji nije bio grešnik, kaže, vallahi, neće ti Allah oprostiti. Pazite, subhanallah, neće ti Allah oprostiti. Kaže Allahov poslanik, došlo je suđenje na onome svijetu, pa je Allah grešniku oprostio, a ovoga je bacio u vatru. Pa je rečeno, zbog čega? To je rekao, umiješao su Allahovu odredbu. Donio je odluku Allahovu ili upravljao Allahovom znanju, Allahovoj milosti, Allahovoj subhanahu wa ta'ala dobroti, prije nego što je Allah sam sve to odlučio. I nama nije dozvoljeno nikome da kažemo, neće ti Allah oprostiti ili bit će tako i tako, jer te određene stvari mi ne znamo. Molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učvrsti, da nam da da istinu shvatimo istinom, neistinu da shvatimo neistinom i da se klonimo neistine. Amin. Ja rabbel alamin. Selamu alaikum. Slavu barakatuh.